Dobrodošli u Sarajevo. Ovdje se ništa ne dešava slučajno, a sve se događa spontano. I to je samo jedna od činjenica sarajevske kontraverze. O Sarajevu nećete saznati dovoljno ni kada vam se na ovaj upit otvori svih 12 miliona i 500 hiljada stranica na Google. Da bi ga shvatili ili voljeli, morate napraviti bar jedan krug tramvajem trojkom. Pa od Skenderije krenuti pored Koševskog potoka, kraj kojeg su davno zatrpani temelji nekadašnje župe Vrh Bosne i porušene džamije prvog bosanskog sandžakbega Mehmeda Minetoglua. Već tu, uz Ali Pašinu džamiju, zastanite. Proučite Fatihu ili odajte počast i Fatihovim šehidima i sarajevskim braniteljima. I nastavite li glavnom ulicom, koja jedino u ovom gradu još nosi ime maršala Tita, mahnite tročlanom predsjedništvu, sakrivenom iza stogodišnje Vancaševe renesansne fasade. Pa kraj bašće Hadži Muslihudina Čekrekčije, ne zaboravite se sjetiti sve ubijene sarajevske djece, te nekadašnjom Čemalušom sve do gume koja gori. Eto baš tu, kraj vječne vatre, sve ono što ste pročitali ili saznali o Sarajevu postaje nejasno. Zahvalno Sarajevo još čuva spomenik narodno-oslobodilačkoj borbi i nakon svega. Stopljeni u rijeci ljudi koja ne prestaje teći Ferhadijom, morate se zapitati radi li iko u ovom gradu. Našminkane stare dame u secesijskim plaštevima sa memljivim podrumima povešće vas dijelom zbog kojeg su mnogi ovaj grad nazvali Evropski Jeruzalem. Jer tu se dešava grad. I sve ono po čemu se ovaj šeher, što ga Isabek utemelji prije gotovo 6 stoljeća, razlikuje od svih drugih. Rame uz rame, ovdje se šetkaju i Amerikanci i Kinezi, Hrvati, Kosovari, Srbijanci, Hercegovci i Bosanci i Romi i dijasporci. I svi se guraju i niko nikom ne smeta. Na izlizanoj čaršijskoj kaldrmi miješaju se mirisi tucane kahve i espresa, boze i čurekota, vrućih kifli i zimareta i čevapa i kadifica. Česma se nadvikuje sa ezanom zbegove džamije i tersanjem zanatlija na prosjake što ih okupi sarajevski merhametluk. Ispod prvog čefeneka, majstor koji još ispija svoju jutarnju kahvu uz filđan viška, ako ko naiđe, ispričat će ti pola historije ovog grada i dati savjet više. I taman kad te zbuni sva ta frka i sabur, ne znam kad ti uputi osmijeh, a prolaznik kaže, samo loma jarane, tek tada ti ništa više neće biti jasno. Ali ako želiš da shvatiš, morat ćeš i uz kovače, pred armiju od gotovo 1500 šehida uz prvog predsjednika nezavisne Bosne i Hercegovine, kraj sarajevskih odbrambenih bedema. Tu je i ponos, i snaga, i inat sarajevski. Tada ti možda i postane jasno. Da, Sarajevo nije glavni grad samo kao geografska ili statistička činjenica. Ono je historijski fakat nastanka i opstanka i države i naroda. A dovoljno je da izađete na pogrešnoj stanici pa da cijela priča teče drugačije. Preko vrela Bosne, preleti olimpijske planine, pa kroz europske tržne centre zaglavi u saobraćajnoj gužvi. Ali fabula i kraj ostaju isti. Dobrodošli u Sarajevo.